Hrvatskoj, ima ih u Borovu selu Šoškočaninu i ništa ne poduzima, a htio bi raditi reda u drugoj državi. U Borovu selu policija, spomenik 12 redarstvenika koji su ubijeni mučki 2.5.1991. godine, čuva 24 sata cijelu godinu. Koliko to košta? Zašto u svojoj državi se mora čuvati spomenik ljudima koji su dali svoje živote za stvaranje ove države? To je pravo pitanje, a ne pitanje jednome krvavom zločincu što su stavili jednu tablu u Banja Luci.